Gradski sekretarijat za sport i gradska opština Zemun ove godine su ozbiljno pristupili takmičenju u okviru manifestacije Školski sport u Beogradu. Mi se danas nalazimo u klubu Argentina, vlasnik kojeg nam je ustupio besplatno sve termine da se odigra ovo takmičenje. Čini mi se da je ovo nakon dugo godina prvi put ozbiljno urađeno takmičenje. To potvrđuje i sama činjenica da je takmičenju pristupilo 15 ekipa dečaka osnovnih škola Zemuna i 10 ekipa devojčica i nadam se da će u narodnom periodu, odnosno narednih godina, taj nivo takmičenja biti podignut na jači i veći nivo kako bi se maksimalno dala pažnja školskom sportu, zdravom odrastanju dece i pre svega bavljanju sportom, da ne bi imali vremena za neke aktivnosti činjenja koje niko od nas ne želi. U prelepom ambijentu, kluba Argentina, za neki trenutak odigraće se finale ovog takmičenja. Želim da se zahvalim kako domaćinu, tako i organizatorima, ali i svim učesnicima ovog takmičenja i očekujem da u fair play borbi pobedi najbolji.